Kragujevački i Rvački klubovi, Radnički i Kragujevac na prigodnoj svečanosti sumirali su ostvarene rezultate u protekloj godini i uručili priznanja istaknutim pojedincima. Između ostalih priznanja su dodeljena reprezentativcima Srbije i osvajačima medalja na državnim prvenstvima u svim starosnim kategorijama. Moj najznačajniji rezultat bio je prvenstvo Srbije do 23 godine, tu sam uzeo zlatnu medalju i tako sam se plasirao u reprezentaciju Srbije u 23 i išao sam na evropsko prvenstvo u Bugarsku. Na seniorskom prvenstvu države sam bio vice šampion države. Imao sam 17 godina, a to je takmičenje koje nema granicu u godinama. Išao sam na evropsko prvenstvo u Rimu, tu nisam imao neki veći rezultat, ali sam isto išao za juniore koji su do 20 godina. Naredne sezone, pored Radničkog, grad će imati dva predstavnika u najvišem rangu takmičenja, jer su i Rvači Kragujevca uspeli da izbore plasman u Superligaško društvo. Dva kluba nastavit će započetu saradnju u cilju razvoja Rvanja i postizanja vrhunskih rezultata. Najznačajniji rezultat između ostalog što se tiče Radničkog je učešće u Superligi Srbije, to je liga na najvišem nivou. Mi smo zauzeli tu 6. mesto, iako smo imali za cilj da uđemo u play-off u prve 4 ekipe, zbog raznih razloga nismo uspeli, dok je Rvački klub Kragujevac ostvario izuzetan uspeh, on je ove godine ušao u Superligu Srbije, tako da će grad Kragujevac sledeće godine imati dva superligaša, što je izuzetan uspeh. Mene konkretno najviše interesuju pojedinačna takmičenja. Liga je tu usputna da se mlađi rvači, da kažem, dokazuju. Cilj nam je prvenstvo Evrope, prvenstvo sveta, to nam je cilj u juniorskom, kadetskom i seniorskom uzrastu. Na pripremama seniorske reprezentacije Srbije Kragujevac će imati petoro predstavnika. Od 9. januara na Divčibarama, pored trenera Srđana Đokovića, sa nacionalnim timom treniraće četvoro kragujevačkih Hrvata.